Dobroveče, vi pratite vesti. Od danas se sve meri do 2027. godine, poručio je predsjednik Aleksandar Vučić u obraćanju javnosti i dodao da će Expo 2027 promijeniti Srbiju. Istakao je da ćemo uložiti oko 12 milijardi evra kako bismo se predstavili u najlepšem svetlu. Premijerka Ana Brnabić predstavila je pet oblasti koje će biti u fokusu u narednom periodu. Cilj nam je da do 2027. godine imamo potpuno autonomno vozilo i da tokom izložbe Expo 2027 sva vozila u okviru Expo 2027 budu električna vozila bez vozača, naglasila je premijerka. Ono što je važno kada je reč o Expo jeste da ni drugi gradovi u Srbiji, pored Beograda, neće biti izostavljeni. U 28 gradova, mimo Beograda, uradit ćemo 100 i više fasada u naredne 3 godine i time ulepšati te gradove i učiniti ih turistički privlačnije, rekao je Vučić. Predsjednik Aleksandar Vučić najavio je da će prema najavljenim izmenama zakona lekari opšte prakse moći da odobravaju bolovanje u trajanju do 30 dana, a ne dve nedelje kako je prvobitno predloženo. Napomenuo je da, kao što je ministarka zdravlja Danica Grujičić rekla, to se neće odnositi na onkološke bolesnike, osobe sa invaliditetom, trudnice i one koji su neposredno imali operacije. Direktor Srbijagasa Dušan Bajatović izjavio je danas da će drugo poskupljenje gasa ove godine biti do 10% od 1. novembra, kao i da će tačna cifra biti poznata sljedećeg mjeseca. Bajatović je rekao da će cena gasa porasti sa 43 dinara po kubnom metru do 47 dinara i da će, ako prosječna potrošnja bude oko 400 kubika, to biti rast od oko 1200 dinara po prosječnom računu u grejnoj sezoni. Međunarodni monetarni fond je tražio 10%, ali ako papiri Srbijagasa pokažu da to može i malo manje, pa nećemo ići na uštrb kupaca, već samo da se održi likvidnost Srbijagasa, da mogu da se finansiraju zalihe. Ako bude preko toga, trošak će snositi država Srbija, rekao je Bajatović. Kako EPS najavljuje, sutra će u Belegišu od 8 do 12 časova bez struje ostati tri ulice, i to Branka Kostića, Vinogradarska i deo ulice Zdravka Mirčetića. Savet za bezbednost saobraćaja opštine Stara Pazova raspisuje javni poziv za podnošenje zahteva za dodelu besplatnih dečijih autosedišta za decu rođenu u periodu od 1. oktobra 2022. do 31. marta 2023. godine. Pozivaju se roditelji sa teritorije opštine Stara Pazova, čija su deca rođena u navedenom periodu, da podnesu zahtev za dodelu besplatnih dečijih autosedišta za putnička vozila. Uz zahtev potrebno je priložiti sljedeću dokumentaciju, dokaz o prebivalištu podnosioca zahteva na teritoriji opštine Stara Pazova, izvod iz matične knjige rođenih deteta. Obrazac zahteva može se preuzeti u prostorijama opštinske uprave opštine Stara Pazova na adresi Svetosavska 11 svakog radnog dana od 7:30 do 15 časova, kao i sa zvaničnog sajta opštine Stara Pazova. Rok za podnošenje zahteva je od 19. jula 2023. godine do 21. avgusta 2023. godine. Ujedinjene nacije su 1994. godine odlučila da se 9. avgust obeležava kao Međunarodni dan siromašnih, kako bi se skrenula pažnja javnosti na siromaštvo i zaštitila njihova prava. Broj ljudi koji žive ispod granice siromaštva povećao se u proteklih nekoliko godina za 165 miliona. U Srbiji oko 10% građana žive ispod granice siromaštva, a u najtežem položaju nalaze se mnogočlane porodice, deca, nezaposleni, samohrani roditelji, kao i osobe sa invaliditetom i porodice u kojima oni žive. Crveni krst Stara Pazova svakodnevno pruža pomoć ovim osobama, i to putem obroka u narodnoj kuhinji, podelom lunch paketa, podelom garderobe i ortopedskih sredstava. Ova humanitarna organizacija ima 900 korisnika narodne kuhinje, a svaki dan podeli se između 650 i 700 kuvanih obroka. Centar za socijalni rad Stara Pazova socijalno pomoć
pomoć pruža 691 porodici sa teritorije opštine i to putem novčane pomoći i pomoći za negu drugog lica. Obezbeđen im je besplatan obrok u narodnoj kuhinji, novčana sredstva za kupovinu školskog pribora, besplatan prevoz učenika, podela ogreva za zimu. Opština Stara Pazova i Centar za socijalni rad pružili su podršku ovim licima i u vidu umanjenja troškova za vodu. A prema statističkim podacima od prošle godine, 1483 lica obratilo se Centru za jednokratnu novčanu pomoć. Povećava se broj lokalnih samouprava u kojima se širi afrička kuga svinja, ukupno njih 38. Na području Srema, prema najnovijim informacijama na području opštine Pećinci i grada Sremska Mitrovica, potvrđena je ova zaraza. Širenje afričke kuge zabeleženo je u još jednom naselju i u Šidskoj opštini, a ranije, kako je saopšteno, ona je zabeležena i u opštini Stara Pazova. Prema najnovijim informacijama, ova zaraza potvrđena je i u Pećinačkoj opštini. U nekoliko sela ispražnjeni su obori gde je otkrivena zaraza i gde su svinje morale biti eutanazirane. U strahu od zaraze stočari poštuju mere koje su propisali nadležni i svakodnevno prate situaciju na svojim gazdinstvima. Vodostaj Dunava raste sa tendencijom umerenog i većeg porasta u naredna 4 dana, objavilo je danas preduzeće Srbija vode. Kako je navedeno, vodostaj Save je u umerenom porastu sa tendencijom umerenog i većeg porasta naredna 4 dana, dok je vodostaj Tise u stagnaciji sa tendencijom stagnacije i manjeg porasta. U četvrtak jutro sveže, tokom dana promenljivo oblačno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Najniža temperatura od 11 do 16, a najviša od 23 do 27 stepeni. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.